Gledat ćete u emisiji Dozvolite. Plavi put 2019. Novosti iz vojske. Borbene mogućnosti sistema S-400. Sareks. Zdravstveni pregled za vojsku. Dva sata ujutru. Usidreni brodovi, plave uniforme naziru se u mraku. Čim smo zakoračili na palubu, bilo nam je jasno da je sve spremno za početak vežbe, na kojoj će i ovog puta posade borbenih brodova proveriti svoju spremnost i uvežbanost za izvršenje najsloženijih zadataka. Nalazimo se na komandnom brodu Šabac gde upravo otpočinje realizacija taktičke vežbe sa bojevim gađanjem Plavi put 2019. Vežba će trajati 10 dana, a ovo će biti idealna prilika da pripadnici rečne flotile kopnene vojske provere svoje sposobnosti ratovanja na vodi. U veoma kratkom vremenu, na osnovu dobijenog naređenja, plovna borbena grupa pod komandom kapetana fregate Anđelka Stamenkovića, nakon planiranja i odluke o upotrebi, izvršila je marš ploveći Dunavom i Tisom iz matične baze u očekujući rejon. Mi smo ispratili celokupne noćne aktivnosti borbenih brodova i pripadnika rečne flotile, koji su, uprkos lošim vremenskim uslovima, vetru i kiši, uspeli da izvrše sve zadatke. Plovna borbena grupa je dobila zadatak da noću, uz primenu svih mera maskine discipline, izvrši marš 4 raznovrsna broda sa minodopske lokacije plovnim putem reke Dunav i plovnim putem reke Tise i krene u susret otkrivenim neprijateljskim brodovima sa zadatkom: uništiti neprijateljsku grupu brodova, položiti minsku prepreku protiv uzdužnog i poprečnog prevoženja, osigurati desantno i skelsko mesto prelaska i izvršiti poprečno prevoženje snaga kopnene vojske sa desne na levu obalu. Preduzete su mere maskiranja, izviđanja plovnog puta, obalnog ruba i protivdiverzantske odbrane rejona na privremenom poligonu Titel na reci Tisi. Sve vreme izveđenja vežbe pratili su nas nepovoljni meteorološki uslovi, jaka kiša, niske temperature i smanjena vidljivost. Važno je napomenuti i da je vreme za pripremu i odručivanje zadatka do same realizacije zadatka bilo veoma kratko. Imajući to u vidu, ocenjujem realizovanu vežbu Sledili su zadaci brodske vatrene podrške, prevoženje sredstava ratne tehnike pontonirskim jedinicama preko reke i sprečavanje prodora neprijateljskih vojnih brodova, odnosno izvršenja gađanja. Thank you.
Taktička vežba sa vojnim gađanjem realizovala se sa više plovnih borbenih grupa u čiji sastav su ulazili višenamenski brodovi, rečni desantni brodovi i rečni patrolni brodovi. Gađali su se ciljevi na vodi i ciljevi na kopnu sa protivavionskim topovima 20 i 30 mm. Ovogodišnju aktivnost, između ostalog, izdvaja prikazano formiranje i dejstvo združenih taktičkih grupa. Prema prirodi i zahtevima borbenih dejstava i za razliku od dosadašnjih borbenih, njih karakteriše zajedničko i istovremeno taktičko vatreno dejstvo, 3 do 5 brodova različite namene, i rečnih višenamenskih, i patrolnih, i desantnih. Uz to, pored već uspostavljenih ciljeva meta na kopnu i vodi, po prvi put i kao novi izazov, postavljen je pokretni cilj meta plutajuća mina na daljini gađanja 300 metara, čije je uništenje zahtevalo sadejstvo 2 broda. Najpre su snage za brzo reagovanje sprečile prodor rečnih snaga neprijatelja, naneli teško oštećenje njihovim brodovima, potom je izvršeno miniranje plovnog puta sa akustičnim indukcionim minama i usledilo je brzo prevoženje sredstava ratne tehnike sa amfibijama, skelama i rečnim desantnim brodovima. Po prizvanju glavnih snaga izvršeno je razminiranje plovnog puta. Uništena je na dnu ležeća mina sa našim protivminskim rudarskim timom, koji su otkrili sa sonarom minu i razminirali je postavljanjem plastičnog eksploziva. Rečni šnabenski brod 36 je ušao u zonu izvođenja borbenih dejstava, kontrolisao je plovni put, otkrio sidrenu minu, posekao sidreni konop i vatrom iz brodskih mitraljeza istu je uništio. Usledila je brza reakcija komandanta plovne tačke grupe rečne flotile, koji je sa grupama od 2 do 5 raznovrsnih brodova, reči višenamjenskih, reči desetih, reči patrolnih brodova, uništio 3 neprijateljska vojna broda i naneo velike gubitke ljudstvu i tehnici na obali. Taktička vežba sa bojnim gađanjem izvedena je uz angažovanje više od 200 mornara, 20 plovnih objekata, većeg broja inženjerijskih sredstava, a ispaljeno je više 1000 topovskih metaka različitog kalibra. Vežbu ocenjujem uspešnom, posade su pokazale vrhunsku osposobljenost, pogotovo u noćnim uslovima, u uslovima kada su na reci vladali nepovoljni hidrometeorološki uslovi, tako da je vežba u potpunosti ispunila ono što smo zahtevali od nje i ocenjujem uspešnom. Rečna flotila je pokazala svu uspešnost procesa obučavanja i umešnost pripadnika u izvršenju pojedinačnih i zajedničkih artiljerijskih gađanja ciljeva na vodi i kopnu, radi izvršavanja namenskih zadataka odbrane dela vodnih puteva, kao i uspostavljanja sigurne plovidbe na delu vodnih puteva i vatrene podrške snaga kopnene vojske u zahvatu plovnih puteva. Radi realizovanja posebnih oblika nastave na vežbi je učestvovalo i 17 kadeta 140. i 141. klase Vojne akademije modula rečnih jedinica.
za nišanskim spravama brodske artiljerije, izvršavajući pojedinačna bojna gađanja, bili su kadeti završne godine studija, dok su oni mlađi ovladali osnovama taktike plovljenja. Ministar odbrane Aleksandar Vulin, načelnik generalštaba general Milan Mojsilović i komandant kopnene vojske general potpukovnik Milosav Simović obišli su zadejstvovane snage Vojske Srbije. Snage su zadejstvovane na osnovu naređenja predsjednika Srbije o podizanju vojske u nivo pune borbene gotovosti, a povodom akcije specijalaca kosovske policije na severu Kosova i Metohije. Na poligonu Nacionalne vozačke akademije Navak testirano je novo terensko vozilo Zastava NTV. Prikazane su dve verzije vozila, terenski kombi i vozilo za prevoz ljudstva i tereta. Ispitivanju vozila prisustvovao je ministar odbrane Aleksandar Vulin. Prema rečima pomoćnika ministra odbrane za materijalne resurse, ideja je da prema zahtevima Vojske Srbije Zastava NTV zameni vozila tipa Puh, Pinzgauer i neke modele kamiona TAM. Vozilo ima pogon na sva četiri točka i radi se u dve verzije. Nosivost je 1400 kg korisnog tereta, a može da vuče teret od 1700 kg. U toku je obuka pripadnika rezervnog sastava Vojske Srbije u centrima za obuku širom zemlje. U Somboru je na obuci 104 pripadnika, u Valjevu 90 i u Leskovcu 97 pripadnika rezervnog sastava. Na obuci su pripadnici rezervnog sastava stariji od 30 godina. Ministarstvo odbrane je saopštilo da je odziv rezervista na neočekivano visokom nivou. U Domu garde u Topčideru održana je premijera dokumentarno igranog filma Ratne priče sa Paštrika. Premijeri su prisustvovali predstavnici vojnog vrha, borci koji su učestvovali u borbama na Paštriku, kao i ekipa koja je realizovala film. Autor filma je Slađana Zarić u koprodukciji Radio Televizije Srbije i Ministarstva odbrane, odnosno Vojno-filmskog centra Zastava film. Ratne priče sa Paštrika bavi se borbama na jugoslovensko-albanskoj granici od 26. maja do potpisivanja Kumanovskog sporazuma. Održana je memorijalna jedriličarska regata posvećena poginulom pilotu majoru Zoranu Radosavljeviću, koji je poginuo u borbi sa NATO avijacijom 26. marta 1999. godine. Zokijeva regata je kao i svake godine okupila veliki broj jedriličara koji su se takmičili na Dunavu u Beogradu, a organizaciju su pomogli rečna flotila Vojske Srbije kao i ratno vazduhoplovstvo. Učestvovalo je 80 ljudi, pripadnika vojske, kadeti Vojne akademije, bivši pripadnici vojske kao i profesionalni jedriličari. U kasarni general Jovan Mišković održano je 7. sportsko prvenstvo Vojske Srbije. Prvenstvo je otvorio načelnik generalštaba Vojske Srbije general Milan Mojsilović. Takmičenja u civilnim i vojnim sportskim veštinama su trajala 4 dana, a učestvovale su ekipe kopnene vojske, ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane, komande za obuku i ministarstva odbrane. Ruska vojska je nedavno prikazala vežbu razmeštanja sistema protivvazduhoplovne odbrane S-400 na Krimu. I dok sama slika deluje zadivljujuće ili zastrašujuće u zavisnosti od toga u kojoj zemlji živite i kakvi su odnosi sa Rusijom, ova vežba je bila prava demonstracija ruske sile. Na snimku je prikazana kolona sa 3 četvorocevna lansera projektila, osmatračkim i nišanskim radarom i artiljerijsko-raketnim sistemom Pancir S-1, koji štiti S-400 i radi u pokretu, snima situaciju i spreman je za dejstvo. Prikazana jedinica S-400 imala je 3 lansera sa po 4 rakete, ukupno 12, i radar za osmatranje i nišanje ciljeva koji otkriva avione na 600 km daljine. Gotovo da ni muva ne može da preleti. Zapravo, ispitivanja na terenu su pokazala da sa 12 projektila S-400 može da obori 10 ciljeva, kao što su strateški bombarderi ili višenamenski borbeni avioni. Postoji čak i mod gađanja stealth, odnosno slabo vidljivih aviona. Tipična jedinica ranga bataljona ima najčešće 8 lansera sa ukupno 32 spremna projektila. Teoretski gledano, bataljon S-400 može da obori 26 letelica.
A šta ako neki avion nekim čudom uspe da izbegne radar i projektile sistema S-400? Rusi su mislili i na to. Sistem S-400 štite mobilni artiljerijsko-raketni sistemi Pancir S-1, a uskoro će to biti i model S-2. Pancir S-1 deluje iz mesta i iz pokreta. Otkriva i prati avione na daljinama do 36 km i može da prati ciljeve na daljinama do 28 km. Domet raketa je 20 km u daljinu i 15 u visinu. Sistem reaguje za 4 do 6 sekundi kada gađa raketama, dok topovi reaguju za 1 do 2 sekunde. Pancir ima i elektrooptički sistem otkrivanja ciljeva, bez uključivanja radara, što je i njegova najveća tehnološka prednost. Jedno borbeno vozilo ima 12 projektila spremnih za dejstvo i 2 topa sa po 700 granata. Ispitivanja su pokazala da sa 12 projektila Pancir može da obori najmanje 8 ciljeva. To mogu da budu niskoleteći avioni, ali i najopasnije protivradarske rakete. Domet topa 2A38 je 4 km u daljinu i 3 u visinu. Prema dostupnim podacima, ruska vojska trenutno ima operativnih više od 300 lansera S-400 i većina je zaštićena sistemima Pancir. Postavljanje S-400 na poluostrov Krim podiglo je nivo budnosti Ukrajine i zemalja članica NATO, jer domet sistema omogućava Rusima da imaju na nišanu veći deo Crnog mora, pa i deo teritorije Rumunije i Bugarske. Avion za turističko razgledanje u vazduhu sudario se sa motornom jedrilicom i letelice su se srušile u rejonu opštine Kučevo. Sve nadležne institucije reaguju pod vođstvom Direktorata za civilno vazduhoplovstvo. Ovo je bio početak scenarija vežbe Sarex 3918, gde je više od nadležnih institucija uvežbavalo akciju traganja i spasavanja u slučaju udesa vazduhoplova. Vežbu je vodio Spasilačko-koordinacioni centar iz direktorata, koji dežura 24 sata dnevno, 365 dana u godini. Ova vežba koju ste danas imali prilike da vidite je upravo vežba shodno međunarodnim standardima koji smo u obavezi da sprovodimo, ali vežba puno kapaciteta gde smo pokazali kako angažovane jedinice i angažovani resursi s kojima je direktorat potpisao sporazume o saradnji shodno uredbi vlade i zakon o vazdušnom saobraćaju, kako reaguju na različite scenarije. Tako da smo imali složeniju situaciju udesa dva vazduhoplova, potrebno je bilo angažovanje svih angažovanih resursa koje imamo na raspolaganju. Naša kamera krenula je sa dve lokacije, sa Gorskom službom spasavanja iz Beograda i sa aerodroma Niš. Gorska služba spasavanja, dobrovoljna spasilačka jedinica, ima najstručnije ljude koji su zaduženi za spasavanje na teško prohodnom ili neprohodnom terenu. Gorska služba spasavanja na osnovu saradnje i sporazuma koji je potpisan sa Direktoratom za civilno vazduhoplovstvo ima zadatak da u slučajevima pada vazduhoplova odradi deo koji se tiče evakuacija ljudi sa nepristupačnih terena, što znači upotrebom tehnike vertikalnog spasavanja sa stena, litica, drveta ukoliko dođe da se neko slučajno nađe na drvetu i transport sa tih nepristupačnih terena do jedinica dalje koje bi mogli da predamo povređene da bi se dalje zbrinuli.
Tu je tehnička oprema za alpinizam koja je u upotrebi, zavisno od sistema koji je potrebno da se napravi, da li sistem za spuštanje sa neke strme litice, padine ili slučajno sistema koji je potrebno da se napravi za spuštanje sa drveta, velika količina opreme je u pitanju. Pored toga, za pretrage koristimo, znači naše ljudstvo formira češalj, kolonu koja je u saradnji sa eventualno i ljudstvom koje možemo da iz lokala da dobijemo, odradimo češalj i pretragu terena. U vežbi su učestvovali i pripadnici vatrogasno-spasilačke jedinice iz Kučeva koji su gasili požar u avionu koji se srušio, odnosno u autobusu koji je demonstrirao maketu aviona. Zatim se čekao drugi helikopter i to iz Vojske Srbije. Tu letelicu takođe je pratila naša kamera i zadatak helikoptera, posade i spasilačkog tima iz 63. padobranskog bataljona bio je da teže povređene transportuju do kliničkog centra u Nišu. Oni su poleteli iz Niša, preleteli bukvalno pola Srbije i zatim sleteli na livadu iznad Kučeva. Iz helikoptera istrčava spasilački tim, a helikopteru prilaze ljudi iz Gorske službe spasavanja i Crvenog krsta Srbije. Povređeni su evakuisani ili zbrinuti u poljskoj bolnici. Vežba je organizovana shodno međunarodnim standardima i planu godišnjih vežbi direktorata, ali cilj vežbe je bilo da se oceni funkcionisanje sistema traganja, spasavanja i angaž kroz koordinaciju spasilačkog koordinacijog centra početak operacije, ali i angažovanje koordinacije učesnika na samom terenu. Za potrebe ove vežbe uspostavili smo je po prvi put i komandni štab na mestu, gde smo po dojavi informacije dobili podatak da je na kojoj lokaciji predviđena za vežbu i sajedno sa predstavnicima lokalnih jedinica angažovanih snaga uspostavili komandni štab gde smo koordinirali operaciju na samom mjestu događaja. Nebom Srbije svakog dana leti na stotine raznih letelica, uglavnom putničkih aviona. Zakoni Srbije i međunarodni propisi koje je prihvatila naša zemlja nalažu brzo i efikasno delovanje nadležnih institucija u slučaju vazduhoplovne nesreće. Vežba pod nazivom SAREX 3918 pokazala je da sistem traganja i spasavanja u Srbiji funkcioniše u skladu sa međunarodnim standardima. Zdravstveni pregled regruta. Do pre desetak godina ovakav pregled prolazili su svi mladi ljudi u Srbiji, a danas je obavezan samo za kandidate za dobrovoljno služenje vojnog roka, mladiće i devojke. Posle predaje dokumentacije u vojnom odseku, mladi ljudi idu u nadležni vojno-medicinski centar gde se detaljno proverava njihovo fizičko i psihičko zdravlje. Oni dolaze na pregled u pratnji referenta iz vojnog odseka i sa sobom obavezno nose izveštaj svog izabranog lekara iz doma zdravlja, kao i lična dokumenta. Od nas upućuju se na laboratorijski pregled. Ukoliko su devojke sa mladićima, devojke idu prvo na ginekološki pregled, a potom i one odlaze u laboratoriju. Nakon završene laboratorije, dalje se radi psihotest na neuropsihijatrijskom kabinetu, takođe u okviru našeg vojno-medicinskog centra, gde se radi taj takozvani psihotest. Nakon završetka testa, ukoliko nije adekvatno urađen, radi se individualni psihološki test. U laboratoriji se analiziraju urin i krv kandidata i tako se utvrđuje da li su oni zdravi, odnosno da nemaju bakterijsko ili virusno oboljenje ili upalu nekog od organa. Kod oftalmologa se detaljno proverava vid, a oni koji nose naočare ne moraju mnogo da brinu ukoliko imaju dobro određenu dioptriju. Detaljna provera vida je važna kako bi regrutna komisija mogla da na osnovu preciznih kriterijuma odredi u kojem će rodu ili službi mladi ljudi služiti vojni rok. Posebna pažnja posvećuje se psihološkom testiranju, čiji se detaljni sadržaj drži u tajnosti. Suština testa je da se utvrdi inteligencija kandidata, psihičko stanje kao i zrelost u skladu sa godinama života. Za kandidate koji postignu rezultate koji odstupaju od pravilnosti,
radi se individualno testiranje kako bi se utvrdilo da li postoji poremećaj u ponašanju ili pak psihičko oboljenje, ali se to retko dešava. Ja vršim opšti pregled kandidata za dobrovoljno služenje vojnog roka, koji podrazumeva pregled od glave do pete. Znači, u tom statusu šta treba sve pregledati? Izmeriti pritisak, auskultovati srce, pluća, ispalpirati stomak, pregledati lokomotorni sistem da nema nekih deformiteta, pregled zenica, znači sve ono što podrazumeva da radi jedan lekar specijalista opšte medicine. Kriterijumi po kojima se ocenjuje fizičko-zdravstveno stanje kandidata za dobrovoljno služenje vojnog roka uglavnom se čuvaju u tajnosti. Zvanični kriterijumi su usklađeni sa međunarodnom klasifikacijom bolesti, povreda i telesnih nedostataka. Međutim, nije tajna da, na primjer, muškarac visok 1,80 m ne može u vojsku ukoliko ima manje od 57 kg telesne težine i obim grudi manji od 76 cm. Takođe, za visinu od 1,80 m normalna telesna masa je od 59,9 do 80,9 kg. Prekomerna do 97,2, a preko ove vrednosti ljudi se klasifikuju kao gojazni. Kandidati sa normalnom težinom mogu da biraju rod ili službu, dok oni sa prekomernom težinom i gojazni imaju sužen izbor. Rad srca, pluća, obim mišića mere se i ocenjuju u skladu sa međunarodnim medicinskim standardima. Minimalna ocena da li je neko sposoban je trojka. Ispod trojke ne može biti na bilo kom nivou. Da li je to visina, težina, znači ti neki osnovni antropometrijski parametri, ili je recimo u pitanju očni pregled, neuropsihijatrijski pregled, ili je laboratorij, ukoliko u laboratoriji ima odstupanja, a dešava se, mi ponavljamo neke analize. Ukoliko je recimo povišen šećer ili neke druge, da ih sad ne nabrajamo, nije čak ni umesno, onda dajem savet kao lekar, da li da se obrati svom lekaru, a usput i ja još dodatno savjetujem koju dijetu da sprovede tokom narednih 5 do 7 dana, ako je u pitanju neki upalni proces, javiti se izabranom lekaru, nakon toga ponovo dolazi kod nas i proveravam u laboratoriju i ukoliko je sve u redu, a najčešće to bude tako, znači u preko 90% slučajeva, biva zaključen. Kriterijumi, odnosno ocene od 1 do 5 za fizičko i psihičko zdravlje mladih ljudi i dalje su vojna tajna. Međutim, nije tajna da narodski rečeno, zdravi i pravi ljudi koji se prijave za dobrovoljno služenje vojnog roka ne moraju mnogo da brinu da li će proći zdravstveni pregled. Najstrožiji kriterijumi važe za potencijalne izviđače, diverzante i vojne policajce. Iskustvo pokazuje da najveći broj mladih ljudi koji se prijavi za dobrovoljno služenje vojnog roka prođe zdravstveni pregled i dobije ocenu sposoban za vojsku.